Ukoliko, poštovani gledalci, nemate nikakvih planova za večeras, onda imamo jedan prijedlog za vas. A to je odlazak u koncertnu salu Banskog dvora u Banja Luci, dakle, i to u 19 časova. Naime, dajući doprinos obilježavanju 800 godina samostalnosti Srpske pravoslavne crkve, Srpsko sabranje Baštionike pokrenulo nacionalni poduhvat zadužbina za Kosovo i Metohiju. Dakle, večeras u koncertnoj sali Banskog dvora u Banja Luci u 19 časova bit će održan prvi solistički koncert Beogradskog akapela sastava Srpski pravoslavni pojci, koji će nastupiti i sa dječijom sekcijom hora. Tom prilikom biće predstavljen i projekat zadužbina za Kosovo i Metohiju. Ulaz je slobodan. Stoga, ukoliko nemate nikakvih planova, prošetajte večeras do Banskog dvora i uživajte u zaista lijepom muzičkom događaju.